Obećanja da će obustave saobraćaja u centru Cazina za vrijeme radova na izgradnji i rekonstrukciji trga Alije Izetbegovića biti minimalne i da će se saobraćaj moći odvijati tokom realizacije cijelog projekta uistinu su ispunjena. Tokom protekla 2,5 mjeseca koliko radovi traju, već ih obustava gotovo i nije bilo. Međutim, obustava saobraćaja duž ulice Cazinskih brigada od stare gimnazije do zgrade Crvenog križa bila je neophodna i traje već 3 dana. Nadamo se u narednih 10 dana zbog neophodnih radova instaliranje, znači podzemnih instalacija odvodnje, fekalne odvodnje i izgradnje novog sistema za dovod pitke vode. Iz tog razloga smo bili prinuđeni izvođač da znači, tu ulicu blokiramo i dok se ti radovi ne završe nećemo je pustiti u funkciju. Iz razloga što smo dio propusta koji je bio urađen 60. godina koji smo morali srušiti, iz tog razloga nismo bili u mogućnosti da pustimo kružni tok, da pustimo saobraćaj u funkciju. Znači dok se ne završi taj dio pločastog propusta, dok se on završi bit ćemo mogućni da i dio kružnog toka pustimo i normaliziramo dio saobraćaja u gradu. Postavljanje podzemnih instalacija za vodovod, električnu energiju, telefon i kanalizaciju jedan je od zahtjevnijih dijelova projekta i na ovoj će se ulici raditi i narednih 15 dana. Dobra vijest je da će u međuvremenu vjerovatno biti pušten u funkciju novi kružni tok, te da će na taj način ponovo biti spriječena obustava saobraćaja kroz centar grada. Većinu građana posebno interesira do koje tačke ovaj projekat obuhvata ulicu Bošnjačkih šehida, odnosno cestu prema Staroj čaršiji. Kao što građani mogu vidjeti, mi smo završili dio pločastog propusta. Ostalo je nekih 40 metara pločastog propusta ispred zgrade Borovo, koju ćemo naravno riješiti da bi omogućili normalnu pješačku komunikaciju građana uz kompletnu ulicu Bošnjačkih šehida. Tako da možemo reći da ćemo riješiti taj dio problema koji je naše građane u proteklom periodu bio problematičan i nadamo se da ćemo znači, uspjeti taj dio dovesti u normalnom toku. U narednih nekoliko dana u funkciji će biti i ulica generala Hamdi Omanovića, odnosno prolaz između općinske i zgrade gimnazije, što će također olakšati odvijanje saobraćaja. Podizanje starog sloja asfalta i popločavanje pješačkih zona spada u jednostavnije faze projekta i svi radovi na Novom trgu bi trebali biti okončani sredinom novembra.